Poštovani predsjedniče Tuzlanskog kantona, skupštine, dragi premijeru, draga predsjednica Tuzlanskog direktora Dalibora, najdraža, ja želim da vas sve pozdravim, da pozdravim sve goste, poštovane medije i zaželim dobrodošlicu na Međunarodni aerodrom Tuzla. Danas imam čast najaviti otvaranje 10. destinacije sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Znači, pored Osla, Stokholma, Göteborga, Malmoa, Frankfurt Haana, Dortmunda, Memmingena, Eindhovena i Basela, uspostavljamo liniju Beč-Tuzla-Beč. Još od samog osnivanja aerodroma Tuzla 1998. godine, tadašnji menadžment Međunarodnog aerodroma Tuzla. Ja bih želio pozdraviti ovdje prisutnog bivšeg direktora i prvog direktora Međunarodnog aerodroma Tuzla, gospodina Mustafu Terzića, u kojoj sam bio i ja, imao je imperativ da otvori liniju Beč i poslije skoro 17 godina evo u prilici smo da je ostvarili. U zadnje dvije godine menadžment Međunarodnog aerodroma Tuzla je intenzivno vodio pregovore i aktivnosti na otvaranje ove atraktivne destinacije po pristupačnim cijenama i sa kvalitetnom flotom i renominarnom aviokompanijom Montenegro Airlines iz Crne Gore. Predstavnicima partnerske aviokompanije Montenegro Airlines želim dobrodošlicu i ugodan boravak u Tuzli. Cijene karata na relaciji Tuzla-Beč se kreću od 19 eura koja je najjeftinija do 47 eura koja je najskuplja, a cijene karata iz Beča prema Tuzli se kreću od 49 eura koja je najjeftinija do 89 eura koja je najskuplja. U ovoj cijeni uključene su aerodromske takse. Postarenjem ove linije omogućuje smo građanima Tuzlanskog kantona, a i šire regije, da se sa aerodroma Tuzla, a preko aerodroma Beč, konektuje na svim većim evropskim destinacijama, također i na prekookeanskim destinacijama. Koristim priliku da se zahvalim predsjednicima našeg osnivača, na čelu sa gospodinom predsjednikom Skupštine Tuzlanskog kantona, gospodinom Sead Valićem i premijerom Begovim Vučićem, što potpomažu rad i menadžment Međunarodnog aerodroma Tuzla, u ostvarenju daljih ambicija koje imam pred sobom, kao i da postavimo jedan od pokretača prirodnog razvoja.